Ja sam Bojana Minović, tutorka u IKT Centru Fenomena, a vi gledate Lufting. Prošlo je tačno 100 godina od kada su žene zvanično zatražile svoja politička prava, svoja radna prava, svoja socijalna prava. Svakog 8. marta na Međunarodni dan žena mi se podsjećamo političke funkcije 8. marta. Znači, želimo da povratimo ono nekadašnje značenje 8. marta. 8. mart je dan kada se podsjećamo naših radnih prava, prava na rad, prava na zaradu, prava na ravnopravnost, naših političkih prava, prava na ravnopravno učestvovanje u javnom životu i sve ono što treba da podrazumeva ravnopravno učešće u svemu. Pa prvo što bih ostvarila za žene u Srbiji, pa prvo što ja želim svim ženama u Srbiji jeste da žive u miru i da žive u bezbednosti. A ono drugo i ono jednako važno za žene u Srbiji jeste njihovo pravo na rad i njihovo pravo na zaradu. Imam taj utisak, videvši sve ovo što se dešava za 8. mart, da kako se 8. mart pretvorio u nešto između dana majke i dana zaljubljenih. 8. mart nije samo prilika ono da se mamama, učiteljicama i bakama čestita praznik žena. 8. mart je nešto mnogo više od toga. 8. mart je praznik svih žena, a 8. mart je praznik muškaraca, jer muškarci će, pored slobodnih i ostvarenih žena, i sami biti slobodni i srećni.